Sve što tražimo je da se poštuje važeći Ustav Bosne i Hercegovine. Ništa ne radimo mimo njega, ne uzimamo od BiH što njoj pripada, uzimamo što pripada nama. Želimo da vratimo nadležnosti, da ih regulišemo iznova ili na nivou Bosne i Hercegovine ili da to mi učinimo ovde, poručuju iz parlamenta Republike Srpske. Srpska će povući saglasnost na formiranje vojske, ali i na indirektno oporezivanje. Jer Dejtonski ustav kaže da smo mi faktor fiskalnog sistema, a ne Bosna i Hercegovina. Povući će i saglasnost na Visoki sudski tužilački savet. Gdje su pokušali da putem nakaradne prakse sudskog sistema u Bosni i Hercegovini da modeliraju čitav politički sistem i to nešto treba da odbije. Naravno, tu su i sve druge odluke koje donio visoki predstavnik, a nisu bili u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Biće njihovo važenje na prostor Republike Srpske ukinuto. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović poručuje onima koji misle da je ovo početak secesije da nema ni govor o tome. I secesija nije ugrožavanje teritorijalnog integriteta. Ne možete mi reći da time što branim Ustav da se ponašam neustavno. Ako toga nema, onda vjerujte, onda svaki nivo vlasti mora da razmišlja o tome na koji način i da se zaštiti i da omogući da se ovdje dešavaju i investicije i da niko nikoga ne blokira. Po okončanju rasprave, narod Republike Srpske će na referendumu odlučiti o novom Ustavu Srpske.